Šahovska ploča sinonim je za gotovo neograničene kombinacije. Bosansko-hercegovačkim penzionerima sve više ponestaje polja. Posljednje povećanje penzije od 5% doživjeli su 2011. nakon 5 sušnih godina. No troškovi života su istovremeno rapidno rasli. Velika većina penzionera prima minimalnih 150 eura mjesečno. Mnogo puta su strahovali da će ostati i bez tog više nego simboličnog iznosa. Više penzioneri naši ne mogu da žive u strahu svakog prvog do petog da čekaju upravni odbor PIA da kažu da li će biti i kolika će biti penzija. To je jedna neizvjesnost. Jer pazite, penzioneri, starost, bolest i još ekonomska neimaština, kad ga to pritisne, to su najveće tri nevolje i tuge. Zbog situacije u koju su dovedeni, u septembru su trebali održati masovne proteste u Sarajevu. Odgodili su ih nakon što im je vlada Federacije Bosne i Hercegovine obećala povećanje penzija od 5% početkom naredne godine. Novac će, tvrde u vladi, osigurati povećanjem naplate poreza i borbom protiv sive ekonomije. Međutim, mnogi sumnjaju da će nadležne institucije početi raditi svoj posao sada, nakon višegodišnje letargije. Brojke govore više nego dovoljno. Gotovo 2000 privrednih subjekata federalnoj vladi duguje više od po 25.000 eura. Ukupno su budžet oštetili za blizu 550 miliona eura. Postoji još jedan ozbiljniji problem. U zemlji u kojoj gotovo polovina radno sposobnog stanovništva nema posao, fondove jednostavno nema ko da puni. Do sada je kolaps penzionog sistema sprečavao jedino aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom. Broj zaposlenih u Federaciji Bosne i Hercegovine gotovo se izjednačio sa brojem penzionera. U drugom bosansko-hercegovačkom entitetu, Republici Srpskoj, penzioneri su brojniji od zaposlenih. A da bi sistem normalno funkcionisao, omjer bi trebao biti 3:1 u korist zaposlenih. Pojavio se problem što zbog malog broja zaposlenih su mali prihodi, a velik broj penzionera, tako da je standard penzionera dramatičan, visina penzija dramatična, nemoguće niska i dakle postoji socijalni pritisak na povećanje penzija, što znači trošenje onoga što ne zaradi. Za kupovinu socijalnog mira vlada je do sada koristila sredstva iz kreditnog aranžmana sa MMF-om, no takvom praksom samo produžava rok do neizbježnog suočenja sa suštinskim problemom. Nijedna zemlja, uključujući i velike i srednje i male ekonomije, u periodu vrlo ozbiljnih kriza, ne može da izađe iz krize ako je pada potrošnja stanovništva, ako je padaju investicije. Jedini u stvari odgovor je rast angažmana države na sufinansiranju investicija, govorimo o poslovnom sektoru i infrastrukturi, jednim dijelom uz podsticanje razvoja izvoznih sposobnosti. Ukoliko na tržištu rada ne dođe do rokade, te zaposleni uskoro brojno ne nadjačaju penzionere, figure će ostati u pat poziciji, u kojoj nijedna strana ne dobija. Jakov Avram, Al Jazeera, Sarajevo.